Oproštajni govor Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. O ljudi, poslušajte moj govor, jer ja ne znam da li ću se nakon ovog mog hadža više sresti sa vama ikada na ovom mjestu. O ljudi, vaša krv i vaši imeti su vam zabranjeni i sveti do onog dana kada ćete sresti svoga gospodara, kao što je svet ovaj dan u ovom mjesecu i u ovoj zemlji. Uistinu ćete Allaha sresti, pa ćete za vaša djela biti pitani. Onaj od vas koji je emanet na sebe uzeo, neka ga izvrši. Sva kamata se poništava, a vama pripadaju glavnice vaših imetaka. Nemojte zulum činiti, pa ni vama zulum neće biti učinjen. Allah je odredio da nema kamate. Sva kamata Abbasa ibn Abdul Mutaliba je nevažeća. Svaka krv prolivena prije Islama u džahilijetu ostaje neosvećena, a prva krv za koju zabranjujem uzimanje osvete, to je krv Ibn Rebije, Ibn El Harisa, Ibn Abdul Mutaliba. On je prvi s kim počinje. O ljudi, šejtan je izgubio svaku nadu da će ikada biti obožavan u ovoj vašoj zemlji, ali ako mu budete pokorni u ostalim stvarima, osim ibadeta, on je zadovoljan i onim što vi smatrate sitnim od vaših djela, pa pazite na svoju vjeru. O ljudi, premještanje svetih mjeseci samo povećava nevjerovanje, čime se nevjernici dovode u zabludu. Jedne godine ga proslavljaju običnim, a druge godine ga smatraju svetim, da bi ispunili broj onih mjeseci koje je Allah učinio svetim. Pa drže običnim one koje je Allah učinio svetim, a svetim smatraju one koje je Allah učinio običnim. Doista vrijeme teče, onako kao na dan kad je Allah stvorio nebesa i zemlju. Broj mjeseci u Allaha je 12, a 4 od njih su sveta. 3 jedan iza drugog, i Redžep, koji je između 2 Džumada i Šabana. Bojte se Allaha u ponašanju sa ženama vašim. Budite uvijek dobri i milostivi prema njima. Njihovu čast i njihovo poštenje čuvajte i odnosite se prema njima s ljubavlju i dobrotom. Uistinu ste ih dobili od Allaha da ih čuvate i po zakonu s njima postupate. I pripadite, o ljudi, na ove moje riječi, jer ja sam vam poruku dostavio i ostavljam vam nešto. Ako ga se budete držali, nikada nećete zalutati. Allahovu knjigu i moj sunnet, moju tradiciju. O narode, slušajte što govorim i uzmite to srcu. Vi morate znati da je svaki musliman brat drugome muslimanu. Svi ste članovi jednog velikog bratstva. Zabranjeno vam je da od svog brata uzmete bilo šta, osim onog što vam on drage volje da. Čuvajte se nepravde i neka prisutni obavijesti odsutnog, jer može se desiti da onaj kome se kaže bolje zapamti od onog koji je to ovdje čuo. O ljudi, zaista poslije mene neće biti više poslanika, a niti će poslije vas biti drugog ummeta. Zbog toga vjerujte u svoga gospodara, klanjajte svojih 5 vakata namaza, postite svoj mjesec Ramazan, dajte na svoj metak zekat, njime čistite svoje duše i hodočastite kuću svoga gospodara. Budite poslušni svojim naredbodavcima. Ako sve ovo ispoštujete, ući ćete u džennet svoga gospodara. Časni pejgamber je završio svoj govor riječima: O moj Bože, jesam li ispunio zadatak i povjerenu mi misiju? Božji poslaniče, ti si vjerno ispunio svoju misiju i nama saopćio što ti je Allah povjerio. Potvrdilo je 100.000 duša u jedan glas. Nakon što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem završio govor, Allah uzvišeni mi objavio posljednje riječi Kur'ana.
Danas sam vam vjeru vašu usavršio i blagodat svoju prema vama upotpunio i zadovoljan sam da vam Islam bude vjera. Sura El-Maide, 4. ajet.